Pozorišna sala u Staroj Pazovi, u kojoj je pozorišna i filmska scena živa gotovo svakodnevno, dobila je novo ruho. U novoj fazi renoviranja sa kojim je centar za kulturu uz pomoć opštine Stara Pozava započeo pre 4 godine, sanirano je najkritičnije. Nažalost mi nismo završili sa svim onim što je neophodno raditi u sali, a pre svega da nastavimo u sljedećem periodu da zaštitimo krovni deo zgrade, mi smo sad uradili mali hol, veliki hol. Zamenjene su i propale daske na pozornici i kompletna rasveta u sali i u holu led svetlima. Naravno i ekonomski efekt je tu vrlo bitan, mnogo je to sve jeftinije, će biti bar tri puta jeftinije kada je potrošenje električne energije u pitanju pozornična sala mnogo troši električne energije zbog sve rasveta i zatvorena nemamo spodnog svetla, tako da mislimo da ćemo to od te uštede možda uspeti da kasnije napravimo ono što nam u ovom trenutku mnogo fali. Prostor je osvežen novim bojama, a novi izgled dobio je i sam ulaz u salu. Pored opštine radove je finansijski pomogla i mesna zajednica Stara Pozaba. A prvi od programa u renoviranom prostoru biće premijera predstave za decu Kruševačkog pozorišta naši najmlađi sugrađeni će imati priliku da prvi eto vide i da budu gosti u renoviranoj sali Pozorište sale Stare Pazove i je Krušovačko pozorište najnovija njihova predstava Čarobnjak iz Oza znači premijera je u Staroj Pazovi i eto imaćemo prilike da pred svih u Srbiji pogledamo najnovi najnoviju predstavu jednog velikog pozorišta Predstava će biti izvedena u petak u tri termina u 10, 13 i u 16 časova